Dragi prijatelji, prije nego što krenemo sa samim takmičenjem, moramo obaviti ovaj zvanični protokol, dakle da zvanično i otvorimo prvu Trotinetijadu Pljevlja 2023. Čast da otvori ovu prvu Trotinetijadu Pljevlja 2023. Pripala je Milici Sekulić, sekretarki Sekretarijata za sport i mlade, glavnom da kažem krivcu za ovu današnju ideju. Zato vas molim za malo pažnje i veliki aplauz za sekretarku Milicu. Dobar dan, dragi moji sugrađani i sugrađanke, dobar dan roditelji, dobar dan, draga naša djeco. Na samom početku da vas srdačno pozdravim ispred opštine Pljevlje u ime predsjednika opštine i u svoje lično ime. Meni je zaista puno srce kad vidim ovoliki broj roditelja, prije svega naših mališana, to nam je bio cilj. Vi ste dali dah ovoj manifestaciji, tako da očekujem da će sljedeće godine, mi ćemo poraditi zapravo da bude ovo još bolje organizovanije i da napravimo jednu manifestaciju koja će prerasti polako u tradiciju. Cilj svakako ove manifestacije jeste promocija zdravih stilova života, promocija druženja, promocija svega onoga što nosi pozitivnu stranu odrastanja i pozitivnu stranu djetinjstva. Pošto smo već polako ušli u tajming, već 15 minuta kasnimo sa programom, ja ne bih dalje dužila, sve vas srdačno pozdravljam, djeci želim uspjeh i naravno ono što je najbitnije da ostane naše djece nepovrijeđena i da se paze na ovo takmičenje. Hvala vam još jednom. Osvježenje je spremno u vidu flašice vode i voća, spremni su pehari, sve je spremno. Majice, ko nije dobio, dobit će tokom naredne nedelje. Naravno, tu je i prva grupa takmičara, ali prije nego što krenemo sa takmičenjem, zamolio bih i roditelje i djecu da obrate pažnju na Milicu, tu pored nje je djevojčica koja će pokazati šta treba da rade takmičari i kako treba da se odvozi. Da vidimo tačno kako treba da se odvozi, dakle vozimo između samih čuljeva, tu se pata jedan veći krug, evo sada ćemo to sve da vidimo. Prva krivina pa druga, onda ponovo treći čulj, pa četvrti. Tu se pata čitav krug kao što vidite, nije ništa teško, eto ga kompletna krug i onda se ponovo vraćamo. Tica, vrlo prosto, ajmo jedan veliki aplauz za Tijanu Terzić. Ona nam je pokazala da to ništa nije teško i da će ovo sve ići lako.